Nacionalna služba za zapošljavanje je 5. aprila 2024. godine raspisala 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu financijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima u mere aktivne politike zapošljavanja biti uključeno više od 23.000 lica. Za ove namene planirano je izdvajanje 7,75 milijardi dinara. Dodatna sredstva za finansiranje mera aktivne politike zapošljavanja bit će obezbeđena i od strane lokalnih samouprava, kako kroz zajedničko finansiranje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako i kroz samostalno finansiranje uz tehničku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama nezaposlenih građana u koje spadaju mladi u domskom smještaju, hraniteljskim porodicama i starateljskim porodicama, lica bez završenog srednjeg obrazovanja i lica koja su završila funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Stariji od 50 godina, Romi i Romkinje, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, lica koja se nalaze na evidenciji nezaposlenih duže od 12 mjeseci i žrtve porodičnog nasilja. Većina javnih poziva bit će otvorena do 29. novembra 2024. godine, dok je rok za podnošenje zahtjeva za pojedine mere namijenjene osobama sa invaliditetom 31. decembra 2024. godine. Javni poziv za dodjelu subvencija za samozapošljavanje bit će otvoren do 15. maja, dok je javni poziv za učešće u finansiranju mere obuka za potrebe poslodavca zaposlenog na raspolaganju do 31. oktobra ove godine. Zahtjevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacijnim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mjestu rada lica ili sjedištu poslodavca neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije u vezi sa raspisanih javnih poziva bit će dostupne na internet stranici Nacionalne službe za zapošljavanje putem zvaničnih stranica na društvenim mrežama kao i u svim organizacijnim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje.